Sve se odigralo juče u popodnevnim časovima kada je 65-godišnji, kako smo saznali, Mlađan Tubin iz sela Donji Volar kod Prijedora, nakon verbalne svađe hicima iz vatrenog oružja ranio Duška Grbića, koji je zbog zadobijenih povreda prevezen u pridorsku bolnicu dr. Mladen Stojanović, potvrđeno je u policijskoj upravi Prijedor. Kako nam je rekla supruga od Tubina, koja nije željela da je snimamo, pucnjem je prethodila verbalna svađa oko prevoza drva preko njive Tubina. Kako je dodala, uzrok da Tubin potegne oružje prethodila je i provokacija od strane povređenog lica. Iz policijske uprave Prijedor na vanrednoj preskonferenciji zamjenik načelnika policijske uprave Prijedor Sveto Tomčić rekao da je ovaj događaj okvalifikovan kao pokušaj ubistva. Policijski službenici policijske uprave Prijedor su dana 28.7. u Prijedoru lišili slobode lice MT iz Prijedora zbog osnova sumnje da je počinilo krivično djelo ubistvo u pokušaju. Možemo reći da su motivi najvjerovatnije lične prirode i svađa koja je prerasla u upotrebu vatrenog oružja. Tomčić je dodao da je krivično djelo izvršeno juče oko 16.55 časova, kojom prilikom je osumnjičeno lice uz upotrebu vatrenog oružja nanijelo tjelesne povrede licu DG iz Prijedora. Kako je dodao, osumnjičenog Tubina uhapsili su pripadnici jedinice žandarmerije policijske uprave Prijedora, a kako je Tomčić istakao, povređeno lice je stabilnog zdravstvenog stanja i van životne opasnosti. Po naredbi tužilaštva izvršen je pretres prostorija koje koristi osumnjičeno lice, kom prilikom je nađeno oružje za koje pretpostavljamo da je sa njim i izvršeno navedeno krivično djelo. Komšije nisu željele pred našom kamerom komentarisati ovaj slučaj, ali su nam rekli da straha ima i da ne mogu vjerovati da se ovaj incident desio. Nakon dokumentovanja i kompletiranja predmeta uz izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu ubistva u pokušaju, osumnjičeno lice bit će predato u nadležnost postupajućeg tužioca okružnog tužilaštva Prijedor, navedeno iz Prijedorske policijske uprave.